Umjesto majki Srebrenice danas je u Tuzli na trgu žrtava genocida u Srebrenici simboličnom akcijom tuzlanski volontir i aktivista Nihat Suljić podsjetio javnost na stravični genocid koji se desio u julu 1995. godine. Danas, 11. aprila 2020. godine, po prvi puta od 24 godine, žene i majke, sestre, okupljene ispred druženja žena Srebrenice u Tuzli, spriječene su izaći na ulice, protestirajući protiv nepravde, odnosno pozivajući na pravdu vezanu za genocid u Srebrenici i rat u Bosni i Hercegovini. Zbog toga sam neko ko je blizak njihovom udruženju danas odlučio da ja to učinim umjesto njih. Dakle, ovo nije javni skup, ja sam izašao sa jastučnicama na kojima su izvezena imena njihovih najbližih i poručujem i javnosti i državi njihove zahtjeve da se pronađu svi nestali ubijeni i da se dostojanstveno sahrane, a da se počinioci kazne. Ovim putem selam im sve majke koje su nažalost danas ne mogu biti sa mnom, ali poručujem isto građanima da ostanu u svojim kućama kada evo ove majke koje nisu mogle sačuvati svoje najbliže, da barem to mi učinimo ostajući kući i pridržavajući se naredbi koje su nam izdate.